Stari zavjet. Povijesne knjige. Knjige o Samuelu. Uvod. Druga knjiga o Samuelu. Uvod. Knjige o Samuelu sačinjavale su u hebrejskoj Bibliji jedno djelo. Podjela u dvije knjige dolazi od grčkog prijevoda koji pak ujedinio knjige o Samuelu i o kraljevima pod isti naslov. Četiri knjige kraljevanja, Vulgata ih naziva četiri knjige o kraljevima. Hebrejski Samuel odgovara prvim dvijema knjigama. Ovaj naslov potječe iz predaje koja je pripisivala Samuelu sastavljanje toga spisa. Tekst je jedan od najlošije sačuvanih u Starom zavjetu. Grčki prijevod 70-orice donosi tekst koji je dosta često različit, a seže do prototipa od kojeg su kumranske pećine dale na vidjelo važne fragmente. Postojalo je dakle nekoliko hebrejskih recenzija knjiga o Samuelu. Razlikujemo u njima pet dijelova. Prvi dio, Samuel, prva knjiga o Samuelu, prvo do sedmo poglavlje, zatim Samuel i Šaul, prva knjiga o Samuelu od 8. do 15. poglavlja, Šaul i David, prva knjiga o Samuelu 16. poglavlje do druge knjige Samuel 1. poglavlje, zatim David, druga knjiga o Samuelu od 2. do 20. poglavlja i dodaci, druga knjiga o Samuelu od 21. do 24. poglavlja. Dijelo sastavlja ili stavlja jedne uz druge različite izvore i predaje o počecima razdoblja monarhije. Postoji opis Kovčega saveza i njegova zarobljavanja od strane Filistejaca u prvoj knjizi o Samuelu od 4. do 6. poglavlja, gdje se Samuel uopće ne pojavljuje, koji će se nastaviti u drugoj knjizi o Samuelu 6. poglavlje. Ovaj je opis uklopljen između pripovijesti o Samuelovu djetinjstvu, prva knjiga o Samuelu od 1. do 3. poglavlja, i pripovijesti koja prikazuje Samuela kao posljednjeg od sudaca, te anticipira oslobađanje od filistejskog jarma, prva knjiga o Samuelu 7. poglavlje. Samuel igra bitnu ulogu u povijesti uspostavljanja monarhije, prva knjiga o Samuelu od 8. do 12. poglavlja, u kojoj se već odavno razlikuju dvije grupe predaja. S jedne strane, prva knjiga o Samuelu 9. poglavlje te 10. od 1. do 16. retka i 11. poglavlje, a s druge strane, prva knjiga o Samuelu 8. poglavlje te 10. od 17. do 24. retka i 12. poglavlje. Prva se grupa nazivala monarhijskom verzijom događaja, a druga protumonarhijskom, bit će da je ova druga kasnija. U stvari, oba dvije predaje su stare i pokazuju samo različite tendencije. Osim toga, druga predaja i nije tako protumonarhijska kao što se kaže, nego se samo suprotstavlja kraljevanju koje ne bi poštivalo Božja prava. Šaulovi ratovi protiv Filistejaca ispričani su u 13. i 14. poglavlju s prvom verzijom o Šaulovu odbačenju, 13. poglavlje, 7. do 15. redak. Druga verzija ovog odbačenja donesena je u 15. poglavlju u vezi s ratom protiv Amalečana. Ovo odbačenje priprema Davidovo pomazanje po Samuelu, 16. poglavlje od 1. do 13. retka. O Davidovim počecima i njegovim sukobima sa Šaulom postoje paralelne i čini se jednako stare predaje sabrane u prvoj knjizi o Samuelu 16. poglavlje od 14. retka do druge knjige o Samuelu 1. poglavlje, gdje su česta ponavljanja. Konac ove povijesti nalazi se u drugoj knjizi o Samuelu od 2. do 5. poglavlja. Davidovo kraljevanje u Hebronu, filistejski rat i zauzimanje Jeruzalema osiguravaju potvrđivanje Davida kao kralja cijelog Izraela. Druga knjiga o Samuelu, 5. poglavlje, 12. redak. 6. poglavlje nastavlja povijest Kovčega. Natanovo je proročanstvo, u 7. poglavlju staro, ali je bilo prerađeno. 8. poglavlje je redakcijski sažetak. Od druge knjige o Samuelu 9. poglavlje počinje duga pripovijest koja će završiti tek na početku knjige o kraljevima. Prva knjiga kraljeva, 1. i 2. poglavlje. To je pripovijest o Davidovoj obitelji, o borbama za nasljedstvo na prijestolju, koju je napisao neki očevidac u prvoj polovici Salomonova kraljevanja. Pripovijest je prekinuta u drugoj knjizi o Samuelu od 21. do 24. poglavlja, gdje su skupljeni dijelovi raznog podrijetla o Davidovu kraljevanju.
Osim velike pripovijesti u drugoj knjizi o Samuelu 9. poglavlje do 20. možda su i druge cjeline bile sačinjene u prvim stoljećima monarhije. Prvi ciklus o Samuelu, dvije pripovijesti o Šaulu i Davidu. Možda su te cjeline bile sastavljene već oko 700. godine, ali svoj konačni oblik dobile su tek u velikoj deuteronomističkoj povijesti. Ipak je utjecaj ponovljenog zakona ovdje manje očit nego u Sucima i Kraljevima. Posebno je vidljiv u prvim poglavljima dijela. Napose u prvoj knjizi o Samuelu, drugo poglavlje od 22. do 36. retka, zatim u 7. i u 12. poglavlju. Zatim možda u preradi Natanova proročanstva, druga knjiga o Samuelu, 7. poglavlje. No tekst druge knjige o Samuelu od 9. do 20. poglavlja sačuvan nam je gotovo bez ispravaka. Knjige o Samuelu pokrivaju razdoblje koje traje od početka izraelske monarhije do kraja Davidova kraljevanja. Ekspanzija Filistejaca, bitka kod Afeka, prva knjiga o Samuelu 4. poglavlje, bila je oko 1050. Stavila je u pitanje sam opstanak Izraela i dovela do monarhije. Šaul, oko godine 1030. počinje kao nastavljač sudaca, ali činjenica da su ga priznala sva plemena dala mu je opći i trajni autoritet. Rođena je monarhija. Počeo je rat za oslobođenje i Filistejci su stjerani u svoje granice. Prva knjiga o Samuelu 14. poglavlje. Kasniji se sukobi događaju na granicama izraelskog teritorija. Prva knjiga o Samuelu 17. poglavlje. Terebinska dolina. 28. poglavlje i 31. Gilboa. Ova se posljednja bitka pretvorila u katastrofu i Šaul je tamo umro oko 1010. godine. Opet je u pitanju narodno jedinstvo. David je posvećen za kralja u Hebronu od strane Judejaca, a sjeverna mu plemena suprotstavljaju Išbala, Šaulova potomka, koji je prebjegao u Transjordaniju. Međutim, ubojstvo Išbala omogućilo je ujedinjenje i David je priznat za kralja od čitavog Izraela. Druga knjiga o Samuelu donosi ukratko političke uspjehe Davidova kraljevanja. Oni su bili znatni. Filistejci su bili zauvijek odbijeni. Ujedinjenje zemlje dopunjeno je pripajanjem kananskih skupina i prije svega Jeruzalema, koji je postao glavni grad kraljevstva, politički i vjerski. Podložena je bila cijela Transjordanija, a David je proširio svoj utjecaj na Aramejce i Južnu Siriju. Ipak, kada je David umro, oko 970. godine, narodno jedinstvo nije bilo doista ostvareno. David je bio kralj Izraela i Jude, a te su se dvije skupine često međusobno suprotstavljale. Abšalomovu pobunu podržavala su plemena sa sjevera, a Benjaminovac Šeba htio je podignuti narod Daviće u svoje šatore Izraele, već se sluti rascjep. Ove knjige donose vjersku poruku, izlažu prilike i poteškoće kraljevstva Božjega na zemlji. Ideal je postignut tek u vrijeme Davida. Ovom je uspjehu prethodio Šaulov neuspjeh, a poslije njega slijedile su sve nevjernosti monarhije koje će izazvati Božju osudu i biti propast nacije. Počevši od Natanova proročanstva, mesijanska se nada podhranjivala obećanjima koja su dana kući Davidovoj. Novi zavjet na to se poziva tri puta. U dijelima apostolskim, drugo poglavlje 30. redak, u drugoj poslanici Korinčanima 6. poglavlje 18. redak i u poslanici Hebrejima 1. poglavlje 5. redak. Isus je potomak Davidov i naziv sin Davidov, što mu ga narod daje, priznanje je njegovih mesijanskih naslova. Crkveni su oci povukli paralelu između života Davidova i života Isusa Krista, izabrana za spasenje sviju, kralja duhovnog Božjeg naroda i unatoč tomu progonjena od svojih.